ne radi se o nekim anonimnim pozorištima, zaista se radi o pozorištima koja su poznata i prepoznatljiva u svijetu. Kad kažem Budimpeštansko pozorište, Rumunska, Candarika, Moskva, Sankt Petersburg, da ne kažem, to su sve pozorišta koja do Talina i predstave koje su prijavljene potpisuju se rukopisom istaknutih evropskih i svjetskih reditelja. 21 predstava u takmičarskom dijelu,